toga bio knjaz, 8 godina je bio kralj. Italiju, sam Rejn, Ruskoj pravoslavnoj crkvi i prije 30 godina pa do 1918. godine. Naime, da je Cetinja, nego smo sad Cetinja i svi putevi vode na Cetinja, nikoma do Rumunija, dva Turska, japanski orden izlazećeg suja, dva Austrijska, dva Ruska. Dobijeme koji je on dao uraditi povodom jubileja 200 godina vladavine dinastije Petrovića. Sa sela Čela, blizu Cetinja, iz pogodice, prijatelj upravo sa sve tri generacije upotreba. A šta bi tu bio, jer tu je ono što se zove... Od 1910. kada je Crna Gora postala kraljevina, tada oni